a gradonačelnik Bjeljine tražio je na današnjoj sjednici Skupštine grada da se sa dnevnog reda skine predlog budžeta za ovu godinu od 51,5 miliona maraka, dok su odbornici skupštinske većine tražili skidanje niza tačaka koje se odnose na realizaciju komunalnih djelatnosti i infrastrukturnih projekata. Ovome se gradonačelnik oštro usprotivio. Predlažem i skidanje određenih tačaka sa današnjeg dnevnog reda i to tačke broj 22, prijedlog programa zajedničke komunalne potrošnje za 2021. godinu, tačku 23, prijedlog programa izgradnje komunalne infrastrukture na teritoriji grada Bjeljine za 2021. godinu, tačku 24, prijedlog programa održavanja javnih saobraćajnih površina na teritoriji grada Bjeljine za 2021. godinu, tačku 25, prijedlog programa korištenja sredstava ostvarenih po osnovu koncesionalne naknade za 2021. godinu. Zbog čega se protivim da se predmetne tačke skinu sa dnevnog reda, jer skidanjem ovih tačaka sa dnevnog reda dovećemo u pitanje sasvim sigurno normalno funkcionisanje grada, kada govorimo o javnoj higijeni, o čistoći gradskih ulica, u komunalnom otpadu i još mnogim drugim temama koje su bitne za naše građane. Zahtijevam da predsjednik Skupštine i gradonačelnik u narednih 15 dana u skladu sa ovim poslovnikom zakažu tematsku sjednicu Skupštine grada Bjeljina sa sljedećim dnevnim redom, a on proističe iz sporazuma koji su potpisali bivši gradonačelnik gospodin Mičić i srpski član predsjedništva gospodin Milorad Dodik. Između ostalog, tačke dnevnog reda bi bile sljedeće: izgradnja sistema za zaštitu od poplava i upravljanja rizikom od katastrofa, izgradnja sistema za navodnjavanje, izgradnja studentskog doma, regulisanje zemljišta i izgradnja višenamjenske sportske dvorane u vrijednosti od 8 miliona konvertibilnih maraka, podrška AD vodovodi i kanalizacija te preuzimanje svih obaveza po osnovu kredita i smanjenje cijene vode građanima grada Bjeljina za 30%, izgradnja vatrogasnog doma i regulisanje statusa AD grad Bjeljina, što znači da se ovo preduzeće vrati u nadležnost lokalne zajednice, odnosno da se gradsko građevinsko zemljište da na raspolaganje gradu. S obzirom da je od ovog sporazuma prošla, evo sad će u maju punih godinu dana, niko ovim stvarima više ne priča, a svi smo bili svjedoci da je ovdje bio jedan i politički puč, ili lom da ne kažem, prošle godine u mjesecu junu, sve na osnovu tog sporazuma i onih, kao što je bivši gradonačelnik govorio, lijepih projekata koji će biti za Bjeljinu i za naše građane, pa sad bi bilo sasvim normalno da održimo jednu tematsku sjednicu i da ove projekte počnemo realizovati. Ovdje blizu nekih 50 miliona konvertibilnih maraka koje treba grad Bjeljina da rasporedi.